nacionalnom planu oporavka i otpornosti koje bi Hrvatska trebala usvojiti u sljedećem vrlo kratkom razdoblju ako misli povući sredstva iz financijskog instrumenta Next Generation EU, odnosno sljedeća generacija. Da malo to stavimo u kontekst na početku. Znači, Europska unija je zbog pandemije i krize koja je uzrokovana istom razvila financijski instrument Next Generation EU, odnosno sljedeća generacija, i najviše novaca u njemu otpada na mehanizam za otpornost i oporavak. Da bi taj mehanizam bio primijenjen, potrebno je da sve zemlje članice Europske unije predaju nacionalni plan oporavka i otpornosti prema smjernicama koje je izradila Europska komisija sredinom prošlog mjeseca. A možemo predati taj nacionalni plan već od sredine ovog mjeseca, znači mogli smo već zadnjih 10 dana. Prema tom nacionalnom planu Hrvatska može, mi možemo potrošiti znači nešto više od 8 milijardi eura za javne investicije prema zelenoj tranziciji i digitalizaciji. To znači da možemo znači potrošiti 8 milijardi eura na način da napravimo nacionalni plan oporavka i otpornosti. A kad kažemo otpornosti, onda tu mislim i na to da imamo šansu da ovu krizu pretvorimo u dubinske promjene ekonomije, strukture ekonomije, kako bi bili manje ranjivi na vanjske šokove kao što je ova pandemija. Konkretno to znači za nas u platformi Možemo da smo manje ovisni o turizmu, da manje uvozimo energije, da manje uvozimo hrane i da proizvodimo i hranu i energiju na zeleniji i kvalitetniji način. Znači da i kvaliteta tih proizvoda bude bolja. Dakle, samo da isto na početku razjasnimo. Mi kad smo pristupali ovome, kad smo zajedno sa našom radnom grupom unutar platforme Možemo išli razvijati nekakve alternativne mjere i ciljeve za plan oporavka, tada smo se zapravo rukovodili idejom da zeleni plan, da zapravo radimo zeleni plan za Hrvatsku koji bi se trebao implementirati u narednih 10 godina, od čega imamo dva zapravo osnovna mehanizma financiranja. Prvi je ovaj plan oporavka i otpornosti, dakle ovih 8 milijardi, a nakon toga, odnosno u jednom dijelu će se i preklapati, jesu ESI fondovi, odnosno Europski strukturni investicijski fondovi, nova financijska perspektiva 2021-2027. Mi smo već pri razgovoru i parlamentarnoj raspravi u programu Vlade rekli, tražili od ove Vlade da napravi sljedeće. Da ovih 8 milijardi investiramo u one industrije i u one segmente društva, ali i ekonomije, koji će zapravo moći proizvoditi proizvode, robe i usluge koje su nam potrebne da bi završili tu zelenu transformaciju, a koje će se većinski onda financirati iz Europskih strukturnih investicijskih fondova. Dakle, šta smo mi rekli? Rekli smo, ako nam je cilj, primjerice, povećati udio obnovljivih izvora energije, ako nam je cilj solarizacije Hrvatske, onda ćemo sada, kroz plan oporavka, investirati u zapravo transformaciju naših tehnoloških kompanija da bi mogle raditi komponente za obnovljive izvore energije, dakle za solarne elektrane, za vjetroelektrane itd. Da bi zapravo, kad dobijemo te novce iz Europskih strukturnih investicijskih fondova, kupovali domaće proizvode i domaću tehnologiju, a ne konstantno ju uvozili.